Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite Rezime T1 televizije. Moje ime je Dragana Tomić-Bešir, a na početku ukratko vesti dana. Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić potpisao sa predsjednikom nevladine organizacije Cena minus za 3+, Vladicom Gavrilovićem, ugovor o uslovima članstva grada u ovom pokretu. Vatrogasna jedinica u Majdanpeku, zahvaljujući projektu prekogranične saradnje sa Bugarskom, dobila 2 nova vozila. Otvaranje skijališta na Kraljevici zavisit će od temperature i količine padavina, ali i epidemiološke situacije narednih dana. U istočnoj Srbiji do petka promenljivo oblačno i hladno, povremeno sa snegom, ali se ne očekuje značajnije povećanje snežnog pokrivača. Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić potpisao je danas sa predsjednikom nevladine i neprofitne organizacije Cena minus za 3+, Vladicom Gavrilovićem, ugovor o uslovima članstva grada u ovom pokretu. Ugovor koji su pre toga odobrili i odbornici Skupštine grada predviđa da svi roditelji koji imaju troje ili više dece dobiju personalizovanu karticu na ime majke, a koja omogućava popuste za brojne komunalne usluge, ali i za nabavku robe i opreme namenjene deci. Nije nikakva novost da je već godinama problem broj 1 Srbije bela kuga. Zvanični podaci govore da nas je svake godine između 35 i 38 hiljada manje. Nekada su u Zaječaru, na primjer, godišnje rađalo i do 800 beba, a posljednjih godina jedva i do 500. Cilj ove ideje i ugovora koji je danas potpisan u Zaječaru, a naš grad je među prvima u Srbiji koji se priključio ovoj akciji, je da u našoj zemlji bude što više porodica sa troje ili više dece. Pored lokalnih samouprava, projekat Cena minus za 3+, podržale su i brojne državne i privatne kompanije. Naš cilj jeste da ovu Srbiju razjedinimo jednom za sva vremena, složimo, obožimo i umnožimo. I što je rekao gradonačelnik, mamte ne, jednoglasno, imamo jedan fenomen i možda smo jedna organizacija u Srbiji koja svojim delovanjem, kada izađu pred odluku, pred skupštine, opštine ili gradova, odluka se donosi jednoglasno. I to je dokaz da ova jadna i napačena zemlja može jednom da se složi, da se nađemo na svetosavskom putu, da ponovo živimo svi jedni za druge, da komšija bude ponovo brat, da shvatimo da ne može nama niko više pomoći nego što možemo sami sebi. Jedan od prioriteta grada Zaječara je populaciona politika, ista koja je gradonačelnik Boško Ničić. Pored svega što se čini je i privlačenje investitora i otvaranje novih radnih mesta kako bi se poboljšala ekonomska situacija. Ja isto tako se nadam da kada se ova situacija popravi, jer Aktiv nije jedina firma koja dolazi, s kojom pregovaramo, jeste jedina to kapaciteta i te veličine. Ja se nadam da će neki ljudi koji su otišli, koji se vode ili kao nezaposleni, ili su otišli i izbrisali se biroa, da počnu da se vraćaju u ovaj naš grad. I da upravo rade na ovome, na stvaranju potomstva, u sve ove prednosti o kojima sada govorimo i koje ćemo sve više se truditi da podržavamo, da će oni se upravo opredeljivati i da će to biti jedan od motiva i radna mesta i sutra neke privilegije oko stanova i tako dalje i tako dalje. Za dobijenje personalizovane kartice na ime majke, kojom će biti omogućeni popusti za brojne komunalne usluge, ali i za nabavku robe i opreme namenjene deci u čitavoj Srbiji, u Zaječaru će biti otvoren poseban šalter u uslužnom centru gradske uprave, ali i u većim mesnim zajednicama, najavljeno je na današnjem skupu. U Zaječaru je, nažalost, u posljednja 24 sata još jedna osoba preminula od posljedica koronavirusa. Istovremeno, na osnovu 47 obrađenih PCR i AG uzoraka na teritoriji grada Zaječara, otkriveno je još 9 osoba pozitivnih na ovaj virus. Na 3 odeljenja Zaječarskog zdravstvenog centra hospitalizovana su 82 pacijenta, od čega je njih 44 na kiseoničkoj potpori, a jedan pacijent prebačen je u klinički centar Niš na dalje lečenje. Prema najnovijem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Timok, u Boru još 13 osoba je zaraženo koronavirusom, dok je u Knjaževcu registrovano još 10 novih slučajeva infekcije. Na sednici Republičkog kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa odlučeno je danas da sve postojeće mere ostanu na snazi i dalje, jer je ocenjeno da daju rezultate. Osim toga, zaključeno je da nema prepreke da drugo polugodište u školama počne kada je i planirano u ponedeljak 18. januara.
Podsećamo, mere koje su na snazi su zabrana okupljanja više od 5 ljudi, obavezne maske u zatvorenom, PCR testovi ili karantin od 10 dana prilikom ulaska u Srbiju, kao i ograničeno radno vreme. Svi ugostiteljski objekti i tržni centri naime rade do 20 sati, a prodavnice do 21 sat. Ove odluke potvrdio je danas i štab za vanredne situacije grada Zaječara. Na portalu e-uprava otvoren je poseban formular za iskazivanje interesovanja za vakcinisanje protiv COVID-19. Građani Srbije koji žele da se vakcinišu mogu putem tog formulara da odaberu koju vakcinu žele da prime, ali i da navedu da li imaju neko od hroničnih oboljenja. Za popunjavanje formulara nije potrebno imati otvoren nalog na portalu e-uprava. Kada se pristupi sajtu, potrebno je popuniti formular osnovnim podacima, matični broj, ime i prezime, adresa elektronske pošte i broj mobilnog telefona. Postoji polje za fiksni telefon koje nije neophodno popuniti. U formular nije potrebno uneti adresu stanovanja. Nakon toga potrebno je odabrati opštinu u kojoj građanin želi da primi vakcinu. Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije ovih dana raspisala je konkurs za idejno-grafičko rešenje znaka platforme Diaspora Business Info Raris. Pravo učešće na konkursu imaju autori čiji radovi budu poslati zaključno sa 1. februarom ove godine, a mogu se dostaviti isključivo elektronskom poštom na adresu diasporabusinessinfo@raris.org. Raris već nekoliko godina radi na poslovnom povezivanju sa našim ljudima u inostranstvu. U cilju poboljšanja i proširenja te saradnje pokrenuta je i platforma Diaspora Business Info kako bi oni koji to žele započeli poslovanje u Istočnoj Srbiji. Ono što nedostaje jeste logo platforme za čiju je izradu Raris ovih dana raspisao konkurs. Da bismo bili prepoznatljivi po tome, odlučili smo da raspišemo jedan konkurs koji će biti kao idejno-grafičko rešenje i predstavljaće naš znak ili logo te platforme, znači platforme Dijaspore. Dizajn znaka treba da bude savremen i da oslikava duh prostora Istočne Srbije, jednostavan, prepoznatljiv, a ne sme da deluje uvredljivo, kažu u Rarisu. Pravo učešće na konkursu imaju sva pravna i fizička lica, bez obzira na državljanstvo i mesto stanovanja. Dostavlja se samo skica, nacrt ili može čak i rukopisom, slovima ili neki znak koji će biti prepoznatljiv. Najbolje bi bilo da se dostavi u vektorskom formatu, ukoliko ne, može i u nekom drugom formatu, ali se šalje samo elektronskom poštom, znači na diasporabusinessinfo@raris.org. Na konkursu mogu učestvovati samo originalni autorski radovi. Raris će po isteku roka za podnošenje predloga formirati komisiju koja će izabrati najbolji rad. Autor će dobiti veliki poklon paket vina koji poklanja vinarija Mikić, koja i sama predstavlja dobar primjer investicije iz dijaspore. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Boru zaplenili su 5 kg i 100 g amfetamina i po nalogu nadležnog tužioca podneće krivičnu prijavu protiv 17-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u blizini puta Bor-Zaječar zatekla osumnjičenog kako sa sobom nosi plastičnu kantu sa narkotikom. On će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Policija je u Zaječaru uhapsila KT, rođenu 1989. godine, zbog postojanja osnova sumnje da je učinila krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je naime u stanu KT pronašla paketiće sa oko 100 g marihuane i dve digitalne vagice za precizno merenje.
UKT je po nalogu Višeg javnog tužilaštva određeno zadržavanje do 48 sati i ona je uz krivičnu prijavu privedena nadležnom tužilaštvu. Vatrogasna jedinica u Majdanpeku, zahvaljujući projektu u kojem su učestvovale opština Slivnica u Bugarskoj, opština Majdanpek i Evropska unija, dobila je Ladu Nivu vrednosti 11.000 evra i vatrogasno vozilo vrednosti oko 150.000 evra. Učešće opštine Majdanpek u realizaciji ovog projekta bilo je 15%, dok su preostala sredstva obezbeđena od donatora u okviru projekta prekogranične IPA saradnje Bugarska-Srbija. S obzirom na to da vatrogasna jedinica u Majdanpeku pokriva veliki deo teritorije gde ima i nepristupačnih terena, nova savremena vozila olakšaće uslove rada. Istakao je odbornik Skupštine opštine Majdanpek, Branislav Tomić, i dodao da se očekuje još vozila u okviru ovog projekta. Prvo moram da se zahvalim sektoru za vanredne situacije, vatrogasnoj jedinici u Majdanpeku, koji su imali mnogo strpljenja u prethodnih par godina, jer smo ih stalno selili sa jednog mesta na drugo mesto. Sad se nalazimo ovde kod sportske hale gde su napravljene, gde je opština napravila i garaže i za smeštaj opreme. I ovo je samo jedan logičan sled radnji da mi pojačamo i opremimo našu vatrogasnu jedinicu kako bi mogli da odgovore potrebama kako prirode, tako i naših građana. Dolazi još od opreme, koliko ja imam saznanja, dolaze kvadovi, dolaze platforma za podizanje vatrogasaca na veće visine. Vi znate da u Majdanpeku imamo više spratnice i te kako će to da poboljša bezbednost naših građana i, kao što sam rekao, i privrede. Odbojkašice Zaječara izgubile su minulog vikenda sa 0-3 u setovima za ostali meč devetog kola u Beogradu od ekipe AS Batajnica, inače lidera na tabeli prve B lige. Zaječarke će već u sredu u hali na Kraljevici igrati za ostalu utakmicu šestog kola sa ekipom Rume. Posle 8 odigranih utakmica, odbojkašice Zaječara imaju 3 pobede i 5 poraza i u donjem su delu tabele. Radnici javno-komunalnog preduzeća Timok održavanje uveliko pripremaju ski stazu na Kraljevici za zimsku sezonu. Otvaranje skijališta zavisit će od temperature i količine padavina, ali i epidemiološke situacije narednih dana. Cena dnevne karte ostala je nepromenjena i radnim danima bit će 250, a vikendom 350 dinara. Skijalište na 5 minuta od centra grada. To je blagodet Zaječara. Staza na Kraljevici je duga oko 500 metara, a kapacitet ski lifta je nešto više od 1100 skijaša na sat. Radnici javno-komunalnog preduzeća Timok održavanje uveliko pripremaju stazu i prateću opremu. Ipak postoje uslovi za njeno puštanje u rad. Prva stvar jeste svako vremenski uslovi, ono što je standardno za svaku godinu, u zavisnosti od snežnih padavina, takođe i od temperature. Ono što ćemo mi pratiti narednih dana jeste vlažnost vazduha, takođe ćemo pratiti i visinu temperature. Nadamo se da će narednih dana, tako su i najave koliko smo pratili, jeste da tokom kraja ove nedelje će biti niske temperature, tako da ćemo pokušati da osnežimo ovu stazu i sa veštačkim snegom. Otvaranje ski staze zavisi i od epidemiološke situacije. Radnici i samo rukovodstvo komunalnog preduzeća Timok održavanje su uslovljeni i odlukom štaba za vanredne situacije, gde ćemo narednih dana pratiti uputstva štaba za vanredne situacije i svakako da nam i od toga zavisi sam rad. Cena dnevne karte ostaće nepromenjena i radnim danima koštaće 250, a vikendom 350 dinara. I za kraj prognoza vremena. U istočnoj Srbiji do petka promenljivo oblačno i hladno, povremeno sa snegom, ali se ne očekuje značajnije povećanje snežnog pokrivača. Maksimalna temperatura biće do 2 stepena.
Poštovani gledalci, pratili ste rezime T1 televizije. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.